Vijest danas stiže iz Haga. Mićo Stanišić i Stojan Župljanin osuđeni su na po 22 godine zatvora zbog zločina nad Bošnjacima i Hrvatima od aprila do decembra 1992. godine. Pretresno vijeće ovim izriče Mići Stanišiću jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Izriče Stojanu Župljaninu jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Krivi su za progone zločine protiv čovječnosti, ubistva, mučenja, okrutno postupanje i nehumana djela, protivpravno zatočenje, stvaranje i održavanje nehumanih životnih uslova, deportacije, pljačkanje imovine, uništavanje gradova i sela te nametanje i održavanje restriktivnih mjera. Sudsko vijeće je ocijenilo da je Župljanin bio ključna figura u blokadi Banja Luke. Župljaninov odred specijalne policije, koji je on formirao od srpskih nacionalista, od koji su neki ranije imali kriminalni dosje, počinio je gnusne zločine protiv muslimana i Hrvata, uključujući silovanje, mučenje i ubistvo. Stanišić je bio u bliskim odnosima sa Radovanom Karadžićem i drugim vodećim članovima udruženog zločinačkog poduhvata, čiji je cilj bio uspostavljanje srpske države i uklanjanje nesrpskog stanovništva sa tog područja. Njegovo ponašanje, prisustvo na ključnim sastancima, prisustvovanje sjednicama Skupštine bosanskih Srba i prihvatanje položaja ministra unutrašnjih poslova, sve to ukazuje na njegovo dobrovoljno učešće u stvaranju odvojenog srpskog entiteta unutar Bosne i Hercegovine podjelom teritorije na nacionalnoj osnovi. Sud je prihvatio dokaze tužilaštva prema kojima su policijske snage Republike Srpske bile odlučujući faktor u ostvarivanju ciljeva udruženog zločinačkog poduhvata. S tim ciljem su počinjena masovna ubistva nesrpskih civila, poput onog na Koričanskim stijenama, i podizani zloglasni logori kao što su Omarska, Manjača i Keraterm, u kojima su zlostavljani, ubijani i ponižavani Bošnjaci i bosanski Hrvati. Hiljade Bošnjaka i Hrvata napustilo je opštine i gradove u kojima su na najbrutalniji način djelovale i iživljavale se nad zarobljenim civilima policijske jedinice kojima su upravljali Mićo Stanišić i Stojan Župljanin.